Assalamu alaikum i dobroveče, gledate vijesti. Studentima iz Kafne uručena rješenja o dodjeli boračkih stipendija. Kantonalna vlada nabavila uređaje za tretman infektivnog otpada. Kako žene u našem društvu gledaju na svoju ulogu i značaj. Omogućen povrat PDV-a i privrednicima iz BiH u drugim zemljama. Ministar za boračka pitanja Zeničko-dobojskog kantona Fahrudin Čolaković uručio je rješenja o dodjeli stipendija ovog ministarstva za 233 studenta sa područja općine Kakanj. Broj boračkih stipendija u posljednjih 5 godina gotovo je udvostručen, a ukupan budžet za braniteljsku populaciju u ovoj godini povećan je na 13,6 miliona konvertibilnih maraka. U budžetu kantonalnog ministarstva za boračka pitanja za 2020. godinu za isplatu stipendija za 2251 redovnog i samofinansirajućeg studenta opredjeljena su sredstva u iznosu od 2.479.000 konvertibilnih maraka. Iznos stipendije je 800 konvertibilnih maraka za prvu godinu studija, a 1200 konvertibilnih maraka za ostale godine studija, te prvu i drugu godinu drugog ciklusa studija. Drugu godinu zaredom stipendije su dobili svi studenti koji su ispunjavali uslove i dostavili formalno ispravne konkursne prijave. Politika vlade koju vodi premijer Ganić jeste da svi studenti iz reda boračke populacije koji ispunjavaju uslove koje je propisala uredba trebaju dobiti stipendiju. Tako da smo, znači, svi oni koji ispunjavaju uslove dobili su stipendiju i to ne samo u Kaknju, nego na području kompletnog Zeničko-dobojskog kantona svih 12 općina, i ukupno 2251 stipendija. Ja moram reći da smo mi bili preliminarno planirali 2.300.000 konvertibilnih maraka, međutim isto nije bilo dovoljno, pa smo ponovo povećali sredstva nakon usvajanja budžeta, znači unutrašnjom preraspodjelu nekih 200.000 maraka kako bi mogli ispoštovati ovo što smo obećali. Ovo je samo jedan od projekata kojim vlada Zeničko-dobojskog kantona pokazuje brigu o braniteljskoj populaciji, koja je jedan od najvećih prioriteta ove vlade. Ovo što je posebno značajno napomenuti je program zapošljavanja i samozapošljavanja boračke populacije, raspisani javni poziv. Koristim se prilikom da pozovem boračku populaciju posebno području općine Kakanj. Ovdje radi narod, ali to nisu naučili na onu privatnu inicijativu. Imamo velike sisteme, međutim, evo, pozivam velike sisteme da zapošljavaju boračku populaciju. Imamo mi određenu financijsku injekciju i za njih. Znači, ukoliko žele zaposliti boračku populaciju, da u tom dijelu nešto poradimo. Mi smo kroz ove projekte u prethodnih 5 godina, znači, otvorili preko 800 firmi, što znači na neki način da može. Na drugoj strani, za one koje ne mogu raditi, nisu u takvoj poziciji, a imaju, što se kaže, u starijoj se životnoj dobi, mi smo predvidjeli egzistencijalnu naknadu implementirajući federalni zakon o demobiliziranim braniocima i istače čim pregledati svjetlo dana. Ukupan budžet za braniteljsku populaciju u Zeničko-dobojskom kantonu ove godine povećan je na 13,6 miliona konvertibilnih maraka. Vlada Zeničko-dobojskog kantona potpisala je ugovor za nabavku opreme za tretman infektivnog otpada u zdravstvenim ustanovama kantona. Oprema će u narednih 90 dana biti instalirana u općoj bolnici Tešanje, zatim domovima zdravlja u Zavidovićima i Visokom, a dva uređaja biće instalirana u kantonalnoj bolnici Zenica. Ukupna vrijednost opreme iznosi 750.000 konvertibilnih maraka. U narednom periodu planiramo da obiđemo sve te lokacije, da vidimo da li su spremni za, da li su pripremili građevne za, znači, aparate za zbrinjavanje otpada. U slučaju da ne budu, zajedno ćemo sa izvođačem radova, tačnije sa firmom koja će instalirati te aparate, zajedno ćemo obići da dadnemo instrukcije kako je najlakše, kako je najbolje i najefikasnije da što prije postavimo to, jer nam je to potrebno u Zeničko-dobojskom kantonu, jer evo nakon više od 10 godina čekajući to, danas smo uspjeli da realizujemo i da riješimo. Ostalo sve na bolnicama i na domovima zdravlja da brzo i efikasno realizuju svoj dio dogovora. Mi već u Bosni i Hercegovini imamo 5 uređaja, a s tim da najozbiljniji kapacitet će u Bosni i Hercegovini imati bolnica Zenica. Planirani uređaj velikog kapaciteta koji će moći, pored potreba same bolnice, uređaj prevazilazi kapacitete bolnice, ali oni imaju i ambiciju da dodatno pomognu drugim generatorima infektivnog otpada, tako da će imati kapacitete. Dakle, u regionu nema takvog kapaciteta, najbliži takav kapacitet je u Osijeku u Hrvatskoj.
Znači, nema tako ozbiljnog uređaja za tretman infektivnog otpada u tom kapacitetu. Zenica će biti sad lider u Bosni i Hercegovini po tom kapacitetu. Uređaj je najnovije generacije, načina zbrinjavanja otpada gdje se otpad potpuno steriliše, uništava se, ne prepoznaje se, postaje suh, potpuno sterilan i spreman je za odlaganje, za klasično odlaganje, znači na komunalne deponije bez ikakvih problema. Sutra se obilježava Međunarodni dan žena. Dan je to kada se promovišu ekonomska, politička i društvena postignuća žena. O tome koliko su važne i cijenjene, da li su dovoljno plaćene i kako one doživljavaju svoju ulogu i značaj u današnjem društvu, razgovarali smo sa našim sugrađankama. Mišljenje naših sagovornica o važnosti i značaju današnje žene u društvu uglavnom je skoro pa identično. Svaka žena, bilo da je ona domaćica, frizerka, direktorica ili vjeroučiteljica, važna je svaki dan. Ona je majka, supruga, poslovna žena, sposobna i odgovorna na svim poljima koja su joj dodijeljena ili koje je sama odabrala. Biti uspješna poslovna žena, a u isto vrijeme i porodična žena, moguće je uz dobru organizaciju. Važno je voljeti svoj posao i onda ništa nije teško. Sve je veći broj žena na visokim položajima u društvu i tome posebno raduje. Svaka žena, bez obzira da li ona bila domaćica, vijećnica, radnica, ima sasvim dovoljno snage, potencijala da može da se ostvari u svakom segmentu. Bez obzira kojim poslom se bavile, one su na kraju dana ipak onaj nježniji spol. Kroz svoje emotivne crte koje su joj svojstvene, izgrađuju bolju sebe sebi i uvijek nastoje porodicu staviti na prvo mjesto. I baš zato najskupocjeniji poklon koji joj možete dati je pažnja. Zato svaki put kad vidite, upoznate ili čujete za ženu koja svaki dan odlazi na posao, bavi se kućnim poslovima, odgaja djecu, bavi se sportom, društvenim ili kreativnim radom, pružite joj podršku. Nastavimo živjeti tako, bez obzira da li smo dobile neki skupocjeni poklon ili jedan karanfil. Nećemo se cijeniti po poklonima, jer drago nam je da nas neko voli i cijeni za ono za što mi u stvari i jesmo. Svim pripadnicama ljepšeg spola, svim ženama u Bosni i Hercegovini, želimo sretan Međunarodni dan žena sa željom da vam svaki dan bude poseban. Cijenite i volite prvo sebe i to će vam se vratiti kroz sve uloge koje imate u svakodnevnom životu. I ne zaboravite, važne ste svaki dan. Kiša danas nije omila građane Kaknja u prazničnoj kupovini cvijeća i poklona. Posjetili smo Kakanjsku aleju cvijeća i evo što smo zabilježili. Uprkos kiši i lošim vremenskim prilikama, praznična atmosfera u Kaknju nije izostala. Kakanjska aleja cvijeća krasila je malu ulicu i obilovala ponudom cvijeća i poklona. Pošto je malo kiša, malo manje je svijeta, ali eto, nadamo se da će danas u toku dana i sutra biti više ljudi. Pa šta ja znam, najviše sad ide cvijeće. Dok idu evo i ručni radovi, kutice, jer mi imamo svega, pa znači za sve uzraste imamo poprilično eto toga. Šta za vas predstavlja 8. mart? Pa dobro, predstavlja sve koji za sve žene. Svakoj ženi želim sve najbolje, sreću, sve što poželi, da joj se želje ispune. E, to su moje želje i ništa više. Koji vam je poklon za 8. mart najdraži? Pa najdraži je kad mi neko osjeća čestita. E, to mi je najdraži. To nema vrijednosti novca ni ničega, ni bilo kojega poklona. Šta za vas predstavlja 8. mart? Pa ja samo živim, lijepo mi je to, izašla sam evo malo, ništa više, lijepo, super, sve. Pa najdraži poklon je za 8. mart, cvijeće. Kome kupujete poklon i zašto? Pa svake godine obilježavam na ovaj način, između ostalog i ovaj međunarodni praznik. 8. mart, prvom redu cvijeće, jeli, koje treba da obraduje sve one najbliže naše supruge, djevojke, nevjeste, poznanice, prijateljice. Ovaj ljepši pol, kako ga često nazivamo, zaslužuje pažnju i ostalim danima.
Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine usvojio je izmjene i dopune pravilnika o primjeni zakona o PDV-u, kojim će se omogućiti povrat PDV-a i privrednicima iz Bosne i Hercegovine u drugim zemljama. Te izmjene pravilnika već duže vrijeme zahtjeva poslovna zajednica, posebno prijevoznici, jer im je, kako je saopšteno, onemogućen povrat PDV-a na gorivo u drugim zemljama, budući da to do sada nije bilo omogućeno strancima u Bosni i Hercegovini. Također, usvojen je izvještaj o radu Uprave za indirektno oporezivanje za 2019. godinu, gdje su navedeni podaci o prihodima, redovnoj naplati i povećanju prihoda, kao i poduzetim mjerama za naplatu zaostalih dugovanja po osnovu PDV-a. Grad Zenica organizovao je obuku za pisanje projekata za članove boračkih udruženja. Ovom prilikom predstavljena su i uputstva o podnošenju aplikacije na javni poziv za raspodjelu sredstava iz gradskog budžeta za tekuću godinu, a namijenjena udruženjima i organizacijama proisteklim iz odbrambeno-oslobodilačkog rata od 1992. do 1995. godine. Javni poziv bit će raspisan iduće sedmice. Za ove namjene budžetom grada predviđeno je 150.000 km za udruženja iz oblasti boračko-invalidske zaštite, a od toga će za projektne prijedloge na javnom pozivu biti namijenjeno oko 100.000 maraka. U Maglaju su izvršeni pripremni radovi na sanaciji i rekonstrukciji lokalnog puta u Gornjoj Kosovi, dionica prema kamenolomu u dužini od cirka 325 metara. U toku su i pripremni radovi na sanaciji i rekonstrukciji lokalnog puta Borik-Gračin-Brijeg u dužini od cirka 740 metara. Uveden je izvođač radova u posao za izgradnju saobraćajnice u poslovnoj zoni Liješnica u dužini od cirka 200 metara. Uspješnom saradnjom Gradske uprave Odsjeka za privredu i udruženja pčelara Behar Visoko završen je prvi dio projekta Škola pčelarstva za početnike. Ukupno 22 polaznika su uspješno završila teoretsku obuku te su istim dodijeljeni certifikati. Tokom dodjele certifikata razgovaralo se i o nastavku projekta vezanog za praktični dio isticanje znanja na pčelinjaku i drugim novim eventualnim projektima sa udruženjem pčelara Behar Visoko. U večerašnjem izdanju vijesti toliko. Hvala na pažnji i doviđenja.